Na inicijativu Đorđe Radinovića, predsjednika opštine Stara Pazova, lokalna samouprava je i ove godine nabavila novogodišnje paketiće za najmlađe sugrađane. Paketići su deljeni u prostorijama svih mesnih zajednica. U prostorijama mesne zajednice Stara Pazova počela je dodela paketića za decu samohranih majki, romske dece i korisnici centra za socijalni rad. Naravno, to je sve pod pokroviteljstvom mesne zajednice i opštine Stare Pazove, predsjednika Radinovića, Đorđa. I da kažemo da se 29. to je danas i 30. decembra dele paketići. Paketićima su se obradovali i mališani iz mesne zajednice Stari Banovci, gde su također danas deljeni. A novogodišnji praznici prava su prilika da se najmlađima pripreme iznenađenja i pokloni. Od danas od 12 do 3, sutra ćemo od 12 do 15 časova deliti paketići. Imamo 106 paketića, dobili smo to, su paketići koji romska deca, samohrani roditelji i socijalno ugroženi. Ovu godinu isto ćemo prirediti taj jedan skroman mali poklončić, pa kao i što smo i prošle godine i ne znam nije i naredne godine da ćemo deliti. I ljudi već sami znaju i očekuju i dolaze, interesuju da će biti paketići, da će biti, bit će, evo. Tako da, danas i sutra je dodela od 12 do 3, mi smo obavestili sve korisnike koji dobijaju te paketiće i tako da, uglavnom svi su došli, 80% njih već stiglo tu došlo. U skladu sa višegodišnjom praksom, sa ovom tradicijom nastavit će se i dalje, jer je briga o socijalno ugroženim građanima jedan od prioriteta opštine Stara Pazova.